Biram reciklažu, zato odvajam pet ambalažu. Naziv je kampanje koju zajednički realizuju regionalna deponija, komunalac i lokalna samouprava Pirota. Ova kampanja se realizuje u sklopu akcije Reciklirajmo za Pirot. U želji da unaprede sistem upravljanja otpadom, deponija je u gradu i u prigradskim nasiljima postavila 250 žičanih kontejnera za odlaganje pet ambalaže. Cilj ove kampanje je podizanje ekološke svesti kod građana, smanjenje odlaganja otpada na deponiji i očuvanje zaštite životne sredine. Građani su već navikli da odlažu pravilno otpad iz domaćinstava. Ja i moja porodica svakodnevno recikliramo pet ambalažu. Dobro je što je pored svake stambene zajednice i ostalih objekata postavljen žičani kontenir za reciklažu. Kante za odvajanje otpada postavljene su i u pojedinim vrtićima prečkolske ustanove Čikajova Zmaj. Reč je o vrtićima Prvomajski cvet, Neven i Lane. Deca prečkolskog uzrasta vrlo lako i brzo usvajaju navike. Zato smo od najranije ih uzrasta krenuli da učimo o razvijenju ekološke svesti kod njih. U saradnji sa regionalnom deponijom Pirot i prečkolska ustanova Čikajova Zmaj u tri vrtića omogućila je deci da pravilno klasifikuju otpad. Ispred dvorišta osnovne škole Vukarađić postavljen je žičani kontejner za odlaganje pet ambalaže, što učenicima omogućava da pravilno odlažu otpad i od malih nogu čuvaju životnu sredinu. Ovom prilikom bi poručio svim školama, ako već to nisu radili, da postave u svojim školama kontejnere za odlaganje pet ambalaže. Na taj način edukujemo i decu i kolege nastavnike kao i roditelje i čuvamo našu sredinu. Žičani kontejneri imaju pravo upotrebu ispred ugostiteljskih lokala. Jedan je postavljen ispred kafane Vitina i Ža. Što je veoma značajno i mislim da bi trebalo da takav žičani kontejner postaje pored svakog ugostiteljskog objekta zbog količine otpada koji pravimo na mjesečnom nivou. Iz deponije pozivaju građane da recikliraju, a u narednom periodu plan je da se žičani kontejneri postave ispred vrtića, škola i ugostiteljskih lokala u Pirotu. Važno je reciklirajte.